Učućima i gledalcima radio i televizije Stara Pazova još jedan sportski pozdrav na početku još jednog izdanja emisije Legende sporta. A zadovoljstvo i priliku da slušamo u današnjoj emisiji imat ćemo gospodina Dušana Tomića, nedavnog generalnog sekretara Futbolskog saveza Vojvodine i inače istaknutog futbolskog radnika i u bivšoj Jugoslaviji i u Savjeznoj Republici Jugoslaviji i e, evo do odlaska u penziju pre nekoliko meseci e, generalnog sekretara Futbolskog savjeza Vojvodine. Gospodine Tomiću, dobro došli u emisiju Legende sporta na radio i televiziji Stara Pazova i obično početak naše emisije posvećujemo i nekim vašim početcima a, kad je u pitanju futbol, a, kada ste počeli da se bavite futbalom i gde je to bilo? Ja se vama zahvaljujem na izboru da ja budem učesnik o ovih vaših serijala, da tako kažem. Futbal jeste ispunio moj život, ja sam u njemu dugo, ali ne smatram sebe legendom. Iako moram da kažem da sam napunio 50 godina rada u futbolu, ja to u šali kažem, a istina je, dva čoveka su bila na svim svetskim prvenstvima od 30. godine do danas, to je profesor Andrejević i ja imali smo tu sreću da se sretnemo na svetskom prvenstvu u Španiji. Znači, on je bio do Španije, 82. ja od Španije na ovamo, tako da smo bili svih sva svetska prvenstva. Ja jesam ja 50 godina u futbalu. Za moju crvenu zvezdu iz Ruskog sela sam počeo da igram futbol kao srednjoškolac 64. godine i sećam se te utakmice sa bilećeninom u Sečnju. Pa sve do prelama Vilice, 7 godina sam igrao, bio standardni igrač ima to malo i zapisano u knjigama, da sam i bio igrač, recimo, generacija u deset godina. A posle toga sam počeo da se bavim ovim društvenim radom u futbolu. Kada sam završio fakultet, u Kikindi sam se zaposlio, imao neke funkcije u gradu i odmah, naravno, vezao se za futbolski klub Kikinda. Tu sam bio i član uprave, i bio predsednik kluba i imao i sa tim klubom doživeo sve uspehe, od Vojvođanske lige do Srpske, do druge savezne lige, do prve savezne lige, tada u Jugoslaviji. Usput sam obavljao dosta drugih funkcija u futbalu. Ja sam najmlađi član izvršnog odbora Futbolskog savjeza Jugoslavije. Imao sam šest godina manje nego recimo Piksi kada je izabran. Ja sam 78. godine izabran u izvršni odbor Fudovarskog savjeza Jugoslavije. Tada je taj izvršni odbor imao po dva člana iz Republika i pokrajina. Sve su to bili ministri. Jedini sam ja tada bio direktor zdravstva Kikinskog, a drugi član iz Vojvodine bio je Petar Palkogovljević Pinki i također tada ministar unutrašnje poslove u Vojvodini. Bio sam pet mandata član izvršnog odbora Fudovarskog savjeza Jugoslavije, Fudovarskog Saveza, Srbije i sve to vreme i u Fudovarskom savjezu Vojvodine. Istovremeno sam bio predsjednik zajednice druge lige Jugoslavije. Tada su bile istok i Zapad druge lige, a druga liga Jugoslavije bio je zajednički jedan organ koga sam ja bio predsjednik, pa i potom položaju sam bio na funkciji u izvršnom odboru Jugoslavije. U Srbiji sam bio za redom sve mandate i moram da kažem da je nikada nije bilo sporno moj izbor. Jednostavno su me predlagali i birali ljudi i uvek sam bio u organima od 78. godine do izbora za generalnog sekretara kada sam se ja lično založio i danas se zalažem za tu statutarnu odredbu da generalni sekretar ne treba da bude član ni jednog drugog statutarnog organa i ja od tada sam samo bio u Vojvodini evo tri mandata generalni sekretar do odlaska u penziju i moram da kažem da i sam bi sebe već od 42 godine svimo rada 50 godina rada u futbolu, 42 radnog staža, tako da sam i zaslužio da odem u mirovinu. Usput sam ja imao i operativnih funkcija koje su tada bile važne. Takmičarska komisija Futbolskog savjeza Jugoslavije je bila organ koji je vodio takmičenja i prve i druge lige Jugoslavije. Ja sam u mandatima, pošto smo se smenjivali, bio i predsednik tog takmičarskog organa kada smo mi određivali sudije, odnosno njih smo žrebali, a onda smo određivali delegata i posmatrače. Paritetna je bila komisija. Bilo je iz, bilo je iz svih republika i pokrajine po jedan član. I to su bili istaknuti ljudi. Neki su još u futbalu, recimo Srebrić je dugo godina i generalni sekretar u Nogmetnog savjeza Hrvatske, Mitsković u Skoplju također funkcije, ja u Vojvodini. Svi smo mi ostali u futbalu jer su ta iskustva koja smo tamo imali, smo mogli da prenosimo i u, u, u Vojvodini. Vaša futbolska karijera je trajala kratko. Crvena zvezda iz ruskog sela je nekada bila poznat klub u vojvođanskim okvirima. Naravno i danas je to, ali danas je već a, malo drugačije. Mnogi klubovi su prošli i prolaze kroz razne faze u svom razvoju, u svojoj istoriji. Kako je to izgledalo, vaše druženje sa futbolskom loptu u vreme kada ste igrali za Crvenu zvezdu? Moja karijera je trajala, eto, 7 godina do, do preloma vilice, ali tada je to bilo e, specifično. Dok sam bio u srednjoj školi, bilo je lakše, ali posle sam rečio da studiram u Beograd i nije to bilo lako. Subotom se dolazi, igra se utakmica, nedelja, nedeljom se igrala utakmica, vraća se u ponedeljak ujutru na fakultet, Ali to je bilo drugarstvo. Ja mogu da vam kažem, ja sam generacija u kojoj je najviše postiglo Škorojovica koji je odišao u Kruševac i ostao je da živi u napretku i je bio je jedan od najboljih futbolera, kasnije i trenera u ovoj zemlji. E, tada je to e, nekako bilo generacijski. Mi smo, kada uzmem ja, taj tim koji je odigrao u Sečnju tu prvu utakmicu kad se jedan debitoval. nas sedam debitovala, svi smo išli u isti razred. Praktično iz podvlatka. Znate, onda ne dođu ovi stari igrači, ima ih, nema ih. Tamo gde je vruć teren, kao što je bio tada Sečanj, uglavnom su išli mladi igrači. Ali nama je to bilo zadovoljstvo, nismo se mi bojali, bila je to mladost. Inače, Rusko selo je tada uvek bilo otprilike u ovom rangu sadašnjem, iako su se ti sistemi menjali. To je tada se zvalo Jedinstvena banatska liga. A sada se to zove Vojvodžanska futbalska liga, banatska grupa, ali to je taj rang takmičenja mada je više bilo klubova iz Zrenjaninskog, Kikinskog područja, a samo u periodima povremena su se pančevački klubovi, jer je tamo bio ipak malo slabiji futbal, manje razvijen. Na kojoj poziciji ste igrali? Vezni igrač sam bio. Mene su tada ovako zvali Bečejac, val da sam podsjećao na Bečejca koji je tada iz, poznat bio u tom delu Banata. A otišao u Partizan i bio je stvarno veliki igrač. Bio sam vezni igrač i voleo sam taj broj deset i nosio sam broj deset stalno. Čuvena ta desetka, Čuvena koja, desetka. koja je pojam futbala. Imao sam ja dobar pregled igre, zato ja i, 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 i sada na tribini vidim sve. Kao, kao dobar sudija koji mora da odšacuje gde mu se nalazi onaj koji ga ocenjuje. Tako sam i ja imao. Imao sam pregled igre. Jel ja se neke utakmice posebno osjećate sem MT Debitantske? Pa uvijek neko koja nešto odlučuje. Na primjer, Banat Zrenjanin. Igramo zadnje kolo, Banat bio dobra ekipa. I ovaj, ako mi ne pobedimo, ispašće tada zveza iz, iz, iz Lige. I ovaj, bio je penal za zvezdu. Niko neće, niko ne sme svi se boje. Međutim, verovatno moja mladost, a možda malo već tada i obrazovanje moje, bio sam malo i rečit, pa sam mogo možda i da se odbranim ako ne uspijem. Ja sam to preuzio odgovornosti. Dao sam gol, posle toga sam još dva gola dao i to, to, to je upisano i u toj knjizi 100 godina futbala u Ruskom selu, gde je baš i ta utakmica apostrofirana, jer je bila značajna za dalji razvoj futbala, jer posle toga se baš učvrstila zvezda i jedno narednih 10-15 godina je bila dobra, čak je posle 6-7 godina ušla i u onu Srpsku ligu, što je bio inače najveći uspeh Crvene zvezde. Tadašnje rukovodstvo su bili moji drugovi. Ja sam u to vreme bio predsjednik Kikinde, ali sam pomagao selo. Pomagao selo i igrački i ovako kako god sam mogao. Kako ste se pripremali za utakmicu s obzirom da ste studirali u Beogradu, dolazili samo nedeljom da igrate za Crvenu zvezdu, jeste imali gde u Beogradu da trenirate ili je to opet bila mladost i ono neka urođena fizička pripremnost za utakmice. To je mladost. Znate što bi rekao jedan fudbaler iz Vlada Samardžić i Stepanovićeva pripreme počinju šest kluba ostakmiči u aprilu, a imaju u februaru kup utakmicu. Kako ćete igrati, kaže, na svežinu. <laughs> Tako smo i mi na svežinu, ali igral, igralo se po Beogradu futbala. Ja sam stanovo na Fakultetu političkih nauka. Mi smo imali lep teren u, u, okviru fakulteta i po ceo dan. Tu smo i stanovali, tu je bio i fakultet i jedan broj na studenta imao tu i, i, sobe, dom. I onda po ceo dan smo igrali futbala plus mladost, mladost je uvijek to. I, i kad god sam imao priliku, ja sam igrao tada. Bila su poznata ta rivalstva u, u to vreme u, u tim delovima zemlje. Ja znam u Sremu, poznate <kuh> rivalstva mnogih klubova komšijskih, pa u Bačkoj, pa u Novom Sadu. Verovatno je tako bilo i kod vas. I danas je. Ja sam išao pre dve nedelje da gledam e, Crvenu zvezdu i Slobodu iz Novih Kozaraca. To su sela praktično spojene. Nema ni 300 metara od zadnje kuće ovog sela i prve ovog. Ali to rivalstvo... I znate, kad počne priča namještena kao utakmica, dogovorna, pustit će ovi, ovima, treba ja mislim da ne postoji taj ko bi to mogao da namesti. To je sada bila, ja mislim da je to možda treća poseta u zemlji tada bila toga dana po broju gledalaca. To oba sela dođu, to je fešta i to je najveće rivalstvo. A jaka su i ova druga, Rusko selo Kozara, Banansko veliko selo, Rusko selo Nakovo, ta sela među, to su četiri sela na devet kilometara. I ona su jako velika rivalstva, sva imaju razvijen futbol i sva deca igraju u futbol. To su inače kolonistička sela i tu su svi igrali futbol. I njima je svima bilo zajedničko da su protiv Kikinde. I danas su. Ja sam prvi predsjednik Ofoka Kikinda, da kažem, sa sela. To je uvek bilo kao gradsko, bilo za gradsku decu, za gradske rukovodioce. Tada smo mi to izmešali. Ja kad sam došao tada i znakova iz velikog... U stvari tada je skoro sem tog tada Golmana Popović jer Erdaljana svih 25 igrača bilo sa sela, a kad sam dojao i trenera i pomoćnog trenera sa sela, onda je to bio opštinski klub pravi i timo sam se ja ponosio. I nismo imali igrače sa strane. Kikinda je u drugoj ligi, toj, i druga i treća bila, imala je samo Milana Radišća koji opštinski ne pripada, Kikinda je bio iz Melenaca. Svi drugi su bili skikinde i to je najbilo jeftinije. Ali šta je ta urađeno? To su... Inače, poznati bili igrači. Ja najradije pričam o Kikindi zato što je to je bio veliki uspeh. Grad mali, svi bi nekako da te izbace, ne može se doći avionom, daleko Dubrovnik, daleko Trebinje, daleko Maribor, daleko Ljubljana, daleko Velenje, a Kikinda najdalje. Ona im je bila ovako slepo, crevo i, i onda je, znači, naš je bio zadatak da duplo više budemo bolje domaćini od bilo koga da bismo tu obstajali. Ali pre svega smo imali tim. Imali tim, to su bili igrači koji su bili e, rešeni u svakom pogledu. Nismo imali igrača da je nezaposlen, ako je zaposlena supruga. Njih je, što u mom periodu, što u kasnije predsjednici, kada su došli, preko 20 dobilo stanovi i u Kikindu stanovima. Inače, imali smo kontinuitet. Nas je jedno 10-12 živih predsjednika zajedno gledalo utakmicu. Recimo, mene je zamenio jedan Molnar Pišta, naš drug, njega je zamenio Borovnica, Borovnicu Maksić, e, mi smo svi družili. Mi smo bili drugovi i nikad nismo preuzeli klub da kažemo koliko nam je ostavio dugova prethodnje. Nemoj da uzimaš. Ako ti znaš da ima dugo i dolaziš za presnjaka i boriš se da budeš i da bi pričao koliki si ti nasledio dug ili problema, nema da dolaziš. To tada kod nas nije bilo zato smo mi imali uspjeh. Ta Kikinda imala je to sve te uspjehe I, i, i isti ljudi su je vodili evo, do, do 2000 neke godine. Kako se posljednja, da kažem, ozbiljno povukao Borovnica, klub, Tavori. Zato što nema e, mnogo sportskih radnika pogotovo nema futbalskih, a i neke druge krize tu su došle pre svega ekonomske, privredne i to se sve odrazilo i na, na futbal. Moram da vas pitam, kad ste pomenuli to rivalstvo sa Slobodom iz Novi Kozaraca, ste imali prilike da igrate protiv Ilije Pantelića, on već bio tada Ne, on otišen. je bio Iliju, ja Iliju znam Sumbar. iz osnovne škole, ja recimo četvrti razred, on osmi, ili od prilike tako nešto, znam ga kao i dobrog rukometaša i igrao je ja, on sve sportove za školu, ali Ilija je već otišao bio u Belu crkvu. E, tada, ja mislim, već je bio i u Sombor, igrao je za radnički iz Sombora, koji je tada bio drugoligaš, kada sam ja počeo u selu. Brat Ilija, mlađi je igrao za slobodu, kada ja oba, u stvari mlađa brata Ilija, na jedan branio, jedan igrao, kad sam ja bio u, u Crvenoj zvezdi. Ovo moram da vas pitam jer, e, eto, sad jedno tužno sećanje na Iliju Pantelića, nažalost pokojnije. Inače, on je bio moj prvi sagovornik u emisiji Legende sporta u sportskom centru Veternik, odnosno Gojadin Boškov na Veterniku u Novom Sadu. I evo, prilika malo da evociramo uspomene, znam da ste bili veliki prijatelj s njim. Juče smo dali šest mjeseci. Bili smo na groblju. Nas je bilo jedno tridesetak njegovih prijatelja, njegova porodica bili su bivši rukovodioci FK Vojvodne, bili su sadašnji rukovodioci. E, uspomene na njega smo i juče imali. Evo, ja mogu da vam kažem, ako bi kamere mogle zabeleže, prostorija u kojoj sedimo su tri velikana, futbalska Vojvodna. sam ja želeo i kao sekretar postavio, ja i pokojni Pera Jocić, Vujadin Boškov, Toza Veselinović i Ilija Pantelić. Javilo se i ranije dosta futbalera, ali u tom smislu legende kao što se oni nisu. Iliju sam ja posebno voleo, pre svega smo zemljaci bili i mi smo se tako i družili. Mi smo i, i, i privatno bili dobri i bilo je prilika da kada dođe do neke polemike, da se to i pokaže. Ja sam bio član, kad sam došao iz Kikinde u Novi Sad, član izvršnog odbora FK Vojvodine, Ilija je bio i uvijek je bilo neki polemika. Mi smo tada imali jednu koncepciju dovođenja igrača koji su dobri i jeftini. Tada je samo iz Zrenjanina došao Vesko Mihajlović, Teljigović, I Deo i Govedarica, i ovo Šarčević, došlo pola tima. Pola tima, Todić, Golman, pola tima iz Vojvodine. To je ta bila linija i bila je dobra. I sve su to bili igrači koji su odradili pošteno u Vojvodini. Ilija je voleo i to je taj svoj kraj, i on je dolazio tamo. I ja sam sa Ilijom e, imao i nekoliko ovako, baš posebno, još od Španije, od svjetskog prevenstva, on je bio e, trener tada član stručnog štaba Miljanićevog, tada bio trener Golmana, pa do prošle godine smo išli on i ja i Čabrić, vaš zemljak u Banja Luka gde je on dobio najviše priznanja Futbolska republike Srpske, koji žele sada i zvanično da obeleže njegov Iliju kao legendu, inače u Kozarcima gde je Ilija u mom rivalskom mestu, stadion nosi njegovo ime, verovatno će tu još biti obeležavanja. Ja ću sve podržati što se tiče Ilije Pantelića. Inače, Ilija Pantelić je bio sa mnom i uvijek je bio predstavnik FK Vojvodine nekoliko mandata član izvršnog odbora e, i Vojvodine i dok je Tole, dok je Ilija želeo Tole ga je uvijek predlagao u izvršni odbor Jugoslavije i zadnje je bio u izvršnom odboru Srbije i Crne Gore. Posle toga je on već teže malo mogao da se kreće i nije ni želeo previše da se kreće i onda je pomagao ovako do zadnjeg dana. Kao što smo imi njega i njegovu osnovnu preokupaciju koju je imao u zadnjim godinama života, to je turnir neštitski rad sa mlađima, sve smo to uvek podržavali na određeni način i ja sam sve jednom njegovom tom turniru pristuo. Voleo sam ga, jednostavno voleo sam ga. Zadržat ćemo se sada malo više na uh, OFK Kikindi, očigledno posle Crvene zvezde, klub koji vam je najviše prirastao za srce i u kome ste e, dosta godina proveli i verujem da i danas razmišljate o tom klubu. E, rekli ste, pre početka ovog razgovora, da ste 1976. godine već bili član rukovodstva kada je Kikinda ušla u drugu ligu tadašnje Jugoslavije predvodio je Todor Manojlović sa klube, yes. osvojila titulu jesenjeg prvaka, što je tada bilo nezamislivo za klub koji je novajlije u ligi da odmah bude i jesenji prvak, ali bila je to sjajna generacija futbolera. Evo, ja ću se setiti nekih, vi ste već pomenuli Popovića na golu, ali bili su tu Egelja, Kovrlija, Plemić, Bešlin, Centarfor, kasnije poznati futbolski djelilac Pravde, verovatno sam ja već nekog zaboravio ili ću zaboraviti, vi se toga bolje sećate. Kasnije i Dragan Bojević Patak trener, čak i jedan Milutin Šoškić je bio trener u Kikindi. Pa malo da nam ispričate ovaj taj period, taj zlatni period OFK Kikinde, tada je i privreda bila drugačija, jača mnogo i sigurno je bilo i mnogo lakše raditi u futbolu. Kikinda je imala dosta dobrih igrača, uvek, u svim generacijama. Ali osnovni problem bio što su najbolji odlazili. Bez dobra, da li je to bio Sandić, da li je to bio Veselinović, da li je to bio Veselinov Bane, da li je to bio Boro Bursać, da li je to bio Egelja, da li je bio Joko Vrlija, jedan, drugi, treći. Oni su svi odlazili uglavnom u to vreme u proletar koji je bio i objektivno centar i meni je bilo i zadovoljstvo. Pravda vam kažem, ja sam proletar, najviše želeo u životu da kikim da pobedi proletar, ali ga doživljavao kao centar banatski najveći klub. Ali Kikinda je problem bio odlazak igrača. Za mojih, recimo, 8-10 godina i borovnicinih, dok smo mi vodili klub, samo je Mesaroš otišao u Vojvodinu i to dogovorno. Bio je stvarno dobar i tada je su Hugo Ruševljanin, Duja Drašković, Pinki, želeli tog igrača po svaku cenu, verovatno je imalo to. Više razloga, inače bio dobar. Niko nije odlazio, nije imao motiv da ide, jer imao u Kikindi sve. E, prvi put, kada je Kikinda dovela praktično Kikinda je bila jako loša, ali je ceo klub, ceo ovaj tim doveden iz znakova sa rangom takmičenja. Polet iz znakova je prešao u Kikindu i posle toga, posle šest mjeseci se promenilo ime, dobio u Kikindu i prešao je ceo taj tim. Taj tim je samo dopunjen sa dva, tri igrača, to je uradio Toša Manojlović i uveo ih je u drugu ligu. Kasnije eh, je odmah te godine Kikinda bila jesenji prvak, ali ima konkurenciju Željezničar i Sarajeva. U zadnjem kolu u Sarajevo dvajan za Željezničar, Željezničar ulazi što je posljedica ovog malih klubi. Sljedeće godine dovodimo Milutina Šoškića za trenera. Ista situacija, ali ulazi Osijek. Veći klubovi su tada ulazili, imali su neke prednosti, imali neke beneficije. Inače, nekoliko je tu generacija bilo. Ja, na primjer, najviše sam voleo Popović, Kovrlija, Rosić, Golija, Negelja, Erdeljan, Plemić, Grubor, Pantelić, Hun, Đorđević. To je jedna ekipa koja je igrala, recimo, 79., 80., 81., druge. Tu su posle dolazili možda i najbolji igrači Kikinde i kasnije, Cvijan, Zečević, Lukač, Pilipović koji je možda je najbolji od svih njih. Pa su dolazili igrači koji su napravili internacionalne karijere, Đukić, onaj koji je odšao posle u Partizan, Krstajić koji ima 50 i 60 utakmica za reprezentaciju. Mnogo je njih, ali ostanuti nekako u sećanju kao Partizanove bebe. Oni su bili jedna ekipa, tako i ovaj tim koji sam ja pobrojao je osnova bio ulaska u, u, drugu ligu i tada se boriti sa tom Olimpijom, s tim Mariborom, Dinamo Vinkovci, Osijek, Željezničar Sarajevo, Iskra, Iskra Bugojno, Leotar Trebinje, Bosna Visoko, to, to su to, Zagreb, Zagreb svih godina tih bio. Povremeno ulazili, smenjivali se Šibenik, Split i Solin tamo. Jedne godine bio čak i Zadar taj, Orient jedne godine bio izdjeli. To su bili u ozbiljni, ozbiljni ali ovi veliki su bili Borac, Čelik, Olimpija, Maribor, Spartak, Proleter, Kikinda, Leotar, Iskra Bugojno, Vrbas. Dinamo Vinkovci, a to su ti koji su se menjali. Uđe Rudar Velenje, pa ispadne uđe Rudar Trbovlje. Ovdje kod nas uđe Ajk, ispadne uđe Vrbas. Ispadne Vrbas uđe Vrbačka. Dinamo Pančevo. Ispadne Dinamo Pančevo uđe. Oni su se menjali. Ali recimo od vojvođanskih klubova stalno su bili Kikinda, Spartak i Proletar. To su tri bila. I Novi Sad, do ispadanja iste godine smo jedne ispali. Kikinda imao i to sam doživio sa klubom da ispadne. Uh, izgubili smo Sremu, Sremskoj Mitrovici 1-0. Taj srem je bio dobar, znam da je bio Đuris, Ivanovićev otac im je bio kapiten, pa bio Gombar, Kapicl, dobar tim srema i plus su imali dodatno ovako vetar u leđe i oni su nas pobedili 1-0. I sve druge Kikinda je u povratku pobedila, računajući novi sad u Kikindi 1-0, u novom sadu 0-0 i sa tim bodom Kikinda je se vratila odmah, novi sad se nije nikad više vratila. Tada nije bilo teško zadržati igrače u sopstvenoj sredini. Već ste o tome rekli da su oni materijalno bili obezbeđeni. U to vreme je bila velika stvar da igrači imaju tu materijalnu sigurnost, pogotovo za njihove porodice, i onda nisu imali neki veliki interes da napuštaju klubu u kome su bili i poznati, pogotovo u tim malim sredinama. Ja sećam Đorđević iz Radničkog, iz Pirota, koji je mogao da igra u bilo kom prvoligaškom klubu, on je ostao večito vezan za Pirot, Radunjiću, Čačku. Zrilić u Leotaru i Klimović, Golman i bilo je takvih dosta u Osijeku, ne znam, Lukačević, Ljubko Petrović i tako dalje. Očigledno da je ta popularnost u toj maloj sredini puno značila tim futbalerima uz tu materijalnu sigurnost koju su imali. Prvo materijalno kikinda. Ja mislim da je bila specifična u Jugoslaviji po tome. U kikindi je uveden doprinos 0,42% na bruto lične dohodke za futbol, ne za sporta. Tek kada je tak Mezićeva vlada, tada pokrajinska, rekla da ukupno za fizičku kulturu možda bude 0,68%, u Kikindi su spojene dve te stope. Inače, do tada mi smo imali višak para. Zato smo mi mogli da kupujemo i stanovi. Mi smo svim seljima plaćali trenere, igrači, ono što je tada moglo. Tad je bilo to malo strožije. Bila je stipendija koja je, to nije bio kašnjenje ni dana, ni sata ili da ne plaćaju se dažbenim. Para je Kikinda tada imala višak. Bilo je ove popularnosti igrača o kojima se govori, a bilo je i to što ne nađu motiv. Odlazio je Popović u Vojvodnu pa se vrati. Odlazio su Lukać je išao i u Partizan i u Napredak iz Kruševca pa se vrati. Zečević je išao u Olimpiju pa se vrati. Cvijan je teo nikad nigde. Vojvodna je svakog prelaznog roka dolazila To je bio, ja mislim da tu je oko vrlio pravi. Tada najbolji, taj, taj centar Halfajda kaže, mi to danas drugačije zove, E, najbolji možda i u državi. Ali nije teo iz te sredine, on je tu na Mjostan, Grubor se ne... je bio u Partizanu. Grubor je iz velikog sela, iz Kozare, je otišao u Partizan, iz Partizana je otišao u Olimpiju, iz Olimpije se vratio u Kikindu. I tu je završio karijeru, zaposlili smo ga u Banci. Inače, Grubor je moj drugar generacija. Ja sam bio predsjednik klubovima gdje je Egelja sa mnom išao u, u gimnaziju. Moj školski drug, baš pravi školski drug. Grubor, samo što je bio u ekonomskoj školi. Pola tih igrača su bili u toj prvoj generaciji mojih godina. Čak Đuša Medić, koji je bio kapitan, bio stariji od mene, već je bio profesor. Koji je bio kapitan te Nakovačke generacije koja je došla i koja je u Velake kindu, u, u, u drugu ligu. Niste imali Ali, problem u komunikaciji? Ne. Sa njima? Pa bi, zvali smo se kolega. Ali ima recimo detalj, mi nekad smo imali ponekog ko nije teo da radi. Na primjer, Popović nije teo da radi. Da bi posle, kad se zaposlio u opštini kao taj komunalni inspektor, bio najsavesniji, ali on u vrhuncu popularnosti, ide u Osijek, ide u Vojvodinu, tu je, nije tu, teško ti je i držati na poslu onoga ko neće da radi. On je u to vreme bio, eto tako, i mi njemu damo da bude upravnik stadiona, direktor stadiona. Ja sam bio direktor bolnice Kikinske. I on meni kaže, zdravo kolega, kaže, znaš šta je? I Enver Hođa je predsjednik i Jimmy Carter je predsjednik u to vreme, ali su predsjednici, pa i on direktor. O, nismo imali komunikaciju, možda je ta generacijska blizina. Ne, nekad je bolje da je to ostojanje, a nekad je bolje i, i da Je blizu. I ovi koji su posle mene dolazili, to je Borovnica ili Molnar ili Maxis, to je sve na dve godine, tri razlika bila, tako da je to bilo stvarno baš onako složno. Koliko vas je privreda pomagala, predpostavljam dosta i to za Markovića i Livnica i sve ostale firme i preduzeća koje su u to vreme u tadašnjoj Jugoslaviji bila ekonomski jaka i veoma dobro poslovala i radila? Nije to bio problem pomoć bila koliko je trebala. Ali osnovni izvor je i čak više nego što bi objektivno tada trošio klub druge lige bio je ovaj doprinos. Kada je to smanjeno i kada je uklopljeno u opštu stopu doprinosa za fizičku kulturu, onda su se mali sportovi sve više tu čapali, pa do onih 42 došlo se na 27, pa se to godinama smanjivalo, onda je trebala ta pomoć. Ali onda je naš predsjednik bio, sad je pokojni, Dragoljub Maksis, mladi umro, koji je bio direktor Tada se zvalo Kikinda gas. A Kikinda gas je uvijek imao para. Kikinsk, da je proizvodnja nafte, je bilo u Kikindi i gasa. I tamo je bila i merna grupa. Tako da nije imao čovjek probleme uopšte. A znači time ni, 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 ni klub nije imao problema. Kako ste doveli Milutina Šoškeća? Tada veliko ime koji je posle OFK Beograda... Uh, Pre baša... OFK Beograda. On je da, od iz Kikinda otišao. Otišao u OFK Beograda. On je Beograd. bio veliko futbalsko ime, ali trenersko baš i ne. Ne. Trenersko baš i ne. I ovaj, slučajno je bilo. Tada smo mi imali neke već veze tako u Beogradu i njega su doveli ljudi koji su tada vodili to Zmarković. To je tadašnji generalni direktor Stepančev koji je posle bio direktor Novosadskog sajma i bio je naš predstavnik u Atini. Bio je pomoćnik Savjeznog sekretara za spoljnu trgovinu i on je njega znao i ljudi iz Toze su doveli Šoškića, on je imao neke skromne uslove, sve su mu izvršili. A Patka Bojevića sam doveo ja. I moram da kažem da ja i tada naš čuveni generalni sekretar Leca Jankov e, smo smatrali i danas smatram da je to najbolji trener koji je u Kikindi. Jednog više cenim, reći ću zašto Omeragića, ali Patak Bojović je nama podmladio tim. On je uveo Cvijana, Zečevića, Mesaroš, uveo je sve te nove mlade, bursaća jednog, bursaća drugog. S, s, bukvalno je podmladio, podmladio tim. Njega sam ja doveo na predlog Miljana Miljanića i Krle Radomira Krstića, našeg pre mene sekretara ovde, pre Pere Jocića. E, mi smo bili na sastanku izvršnog odbora FSIO i ja sam im se poželio da nemamo trenera. I oni kažu, selektor mlade reprezentacije, Patak Bojović i ja obavim s njim razgovor, čovjek prihvatim. Ja prihvatim i Patak Bojović dođe. A e, tada su rekli, i to je možda i nepisano pravilo, trener sa istoka, ako dođe na zapad, taj klub će da ispadne. I pazite, trener za koga mislim da je najbolji možda koji je radio stručno i, i hrabro vodio mlade igrače, mi smo sa njim ispali. Do duše bila i čudna liga. Mi smo bili ili šest ili dvanesti, zavisno od jednog boda u Zranjaninu. A ako mi igramo nerešeno, proleter ispao. Ako nas proleter pobedi, mi ispadamo kao dvanesti, jer je tada ispadalo šest zbog neke organizacije. Ispali smo sa 30 bodova, znači 50% osvojenih bodova. Nije, e... U stvari, e, moram da vas pitam i ovo, e, tada je vladala u Kikinde futbolska euforija. Navijači su bili privrženi klubu i pratili su vas na svakom koraku. Jeste, jeste. Oni su sebe sami tad prozvali kao Vukovi i, i danas to dođu po poneko od tih malo vjerovatno nostalgije. Ali tad je Kikinda imala 4 pet hiljada gledalaca. Naravno, najviše kada su ovaj vojvođanski derbi, kada je Spartak, pre svega Spartak je privlačio publiku Kozara je rekord svih vremena kad je Kikinda ušla u, u, u drugu ligu bila je prvak srpske lige Kozara je uvek nekog drugog gurala, ili Bačku Palanku ili Spartaka ili bilo koga te godine nije mogla te godine nije mogla da nas stopira ali je 6.500 ljudi bilo na tom stadionu i to je tog stadiona bio rekord i taj stadion je uvek punio proletar to, to se znalo Inače, trener kog sam pomenuo da ću najviše cenim je trener poletera Kemal Omeragić. igra se u utakmicu u pripremnom periodu. Kaže, Kikinda će biti za drugu ligu onda kada pobedi proletera u Kikindi. Mi to nismo mogli da uspemo i njega kad smo doveli za, za trenera. Mi smo bili u problemu. Imali smo ovaj, slab rezultat u jesenjem delu i doveli smo Omeragića, on se vratio iz Turske. I mi smo dva kola pre kraj, sve smo živo pobedili. Dva kola prekraja kraja obezbedili opstanak. Ali, takav trener, ja mislim da to danas nema, on je postavio svoje uslove koje želi kao e, trener. Onda je pitao ko, je, ko su igrači. Šta imaju, šta nemaju, šta im je obećano, šta je šta. Sve popisao. Otišao u slučionicu i razgovarao s igračima pojedinačno. Sravnio to i došao. Kaže, ovaj igrač kaže da ste mu obećali stan, a da ga nema. Ovo me ste obećali, to je to, a nema. Ili je sve u redu, Jel' tačno, tačno je. I on je tada rekao igračima, od sada vi u prostorijama Fudovskog kluba nema šta da dražite. Nema s prostorije bile van grada, dole bi neki kao kafe, restoran u centru, gore su bile prostorije i sala. Igrače, on je sa njima završio a on je sa nama. I to se meni svidjelo, to, to je lako biti predsjednik. Lako biti predsjednik, ali moraš sve da obezbediš. Nema da... Nema ono da igrači dolaze bolesna žena, dete, auto nema, mi imam auto, može li profaktura, ne može profaktura, to je uglavnom završavano tamo i do generalnog sekretara. I tu to, to je bilo lako biti u upravi. Omiragić je čovjek koji je držao takvu disciplinu da ja, ja to ne pametim ni u osnovnoj školi. Kod njega nisi jednostavno mogao nego kako, ali je bio pravičan. Bio je pravičan, bio je voleo igrače. Za razliku od nekih trenera koji su jedne igrače voleli, jedne nisu, kod ovoga su bili uglavnom svi isti. Što je bilo dobro. Jeste bilo u Kikindi kad je ušao u prvu ligu u tadašnjem Savjeznom republike Jugoslavije? Ja sam tad već prešao u Novi Sad. Baš u, tim, u to vreme sam bio u upravi FK Vojvodine. Ovo sam to pratio, pratio sam to. Tu su bili, de Borovnica je bio tu pravi upravi, bio je Majstorović Mirko, on isto danas u Novom Sadu, bio je Dujo Đukanović koji je posle bio i presni klub. Svi su oni bili presnici kluba, što ti govorim. Svi su mlađi od mene, recimo 10 godina, 12. I mislim da je tad baš Majstorović je bio, on i da danas radi u elektrovojvodini u Novom Sadu. Nažalost, Kikinda danas preživljava teške trenutke. Teške. To je u svako selo bolje. Kikinde stoji. Tamo je malo mesna zajednica, malo e, skupe ljudi, malo dva, tri i svako selo danas bolje. U Kikindi toga nema. Kikinda je možda e, posljednji, ja to kažem, socijalistički klub. Sav njen prihod je ono što dobije iz budžeta. To je malo. Iako Kikinda odnosu na druge klubove, dobija, pa i u odnosu na te Kikinske, možda i nesreća te Banatske lige, što su svi u njoj. I Rusko selo, i Kozarci, i Velko selo, i Kikinda, i e, Beče, i Crnja, to je sve na 10-12 kilometara. To je gore nego ono je veliko u Beogradu kad kaže tramvaj, obdnevni tramvaj, a ovo je bukvalno spojeno sve načičkano i, I ta, ta Banatska liga, grupa, vojvodinska liga, grupa Banat je brok klubova iz tog dela oko Kikinde. I, Svi ti se u selima bolje nekako snalaze, bolje nego Kikinda i još nešto, svi imaju odličan teren u Kikindi, tri puta smo ga menjali, to ne menjali, nego po metar i dvadeset odnosimo zemlju, pa donosi se šljunak, pa cevi, pa drenaža, pa sve. angažovanje u futbolskim organima i bivše, bivše Jugoslavije i Savezne republike Jugoslavije, ali nekako najviše ste radili u Futbolskom savjezu Vojvodine. Kako ste uopšte došli u poziciju da budete birani, odnosno predlagani, tada je to bio delegatski sistem u organe Futbolskog savjeza Jugoslavije? Ne, nešto se možda desi i slučajno, a nešto i, i ja mislim da taj prvi je moj izbor jer ja sam postao e, 78. predsjednik Kikinde i delegat u Skupštini Futbalskog saveza Vojvodine. Tada se bira o, e, za organe Futbalskog saveza Jugoslavije. Izdebrali Pinkija i mene dva njega starijeg, mene hvala kao mlado, kao mlađeg, jer tad se tražilo da bude iz klubova. Što više iz klubova. Pinki bio predsjednik Vojvodne, bio predsjednik Znači, jedan iz prve lige, jedan iz e, druge lige. Tako je posle, kad su nas zamenjivali, uzeti je Bjanko Pijanović iz Subotice, Borodađić e, iz Zrenjanina. I tada je ja sticam okolnosti i ja se biram i za predsjednika Pulskog savjeza Vojvodne. Onda je pogotovo to bilo predsjednik je malte ne po položaju bio, iako nije još ne, birao se i on. Jer su samo dva bila. Tad je bilo dva člana izvršnog odbora, po pravilu predsjednik i još jedan. E, ja sam bio predsjednik i, i biram tamo i Pinki. Ja mislim da tada, zahvaljujući klubu i uspesima koje je Kikinda imala, tada klub i moja mladost tada, 30 godina. Najmlađi, kažem vam. Ja sam bio dečko među njima. Sve ministri, sve ozbiljni ljudi. Od Đorđe Nikolovskog iz Vardara, Draška Popovića, Tomaš Tomašević, Vinko Jamnik. Možda je drugi po godinama, 33. godište, bio Ljubo Španjol. On je bio presjednik Nogometnog savjeza Hrvatske. Sve su stvarno bili ljudi visokih funkcija, presjednici velikih klubova. I ozbiljni ljudi bili. Bili ozbiljni ljudi. Tada je bilo, ovaj oni su svi birani kroz saveze. Vojvodina, istor Srbija uži deo, Makedonija, ali svi su bili s klubova, svi. Spak je bio presjek nekog kluba. Prvi put ste bili na svjetskom prvenstvu, rekli sa, u Španiji 1982. godine, kada je posljednji put bio veliki e, doktor Mihajlo Andrejević. Znamo šta je on predstavlja u futbolskom sportu, ne samo u tadašnjoj Jugoslaviji, već i u Svjetskoj futbolskoj federaciji. To je bilo jedno neslovno, nažalost, učešće naše reprezentacije, ali e, prošlo je dosta i godina. Ja sam malo i pričao i sa nekim igračima koji su tada bili neposredni, ono što kaže, proizvođači na terenu, ali sa dosta gorčine se otišlo na to svetsko prvenstvo. Čuvena je ona revijalna utekmica u Novom Sadu na stadionu Vojvodine kada je tu bilo dosta napeto, dosta na elektrisana čitava atmosfera i već tada nagoveštavalo da put u, u Sevilju, u Španiju neće baš biti uspešan. To je meni najdraži period taj iz razloga što Pre pola godine u, u sportskom centru u Pazovi nam je Dragan Pantelić, tadašnji golman, meni i Lali Nikoliću, ekonomu, doneo sliku svih tih futbalera sa profesorom Andrejevićem, Miljanićem. E, ja, mlad, ne zna se da li sam futbaler ili ne, ja sam bio vođa puta u Kopenhagenu kad smo povedli 2-1. Tad nije bilo mnogo išao samo vođa puta i eventual znači ide 16 igrača ide 8 članova stručnog štaba ukupno 25, nikad 26. Profesor Andrejević je išao ali kao počasni predsjednik e, FIFA i on je sa nama ali FIFA je za njega to plaćala. Imamo tu sliku i Drago i Drago tada smo se kvalifikovali. E, I to je bila generacija mislim možda i najbolja naša što ja ovako pratim znam. E, problem je nastao oko opreme. Ovdje su u Novom Sadu smo mi sastančili, sastančili smo u Beogradu. E, o, neki su igrači kockali, da li su izgubili pare od nisu. Oni su to htjeli da kompenziraju kopačkama, pa neko ima Puma, neko Adidas, neko... Tražili su ono gde su dobili sponzora i problem je bio u tome što smo mi tada doneli odluku da ko ne igra u opremi kombinata Slovenija Sport, to je u stvari ta bila Adidasova oprema, a ne Pumina koji je neki dujmići, što ja znam što su već bili ušli igrače. Ko ne igra u toj opremi ne ide. Ispalo nama da ne, nećemo imati više od tri igrača. I to je mlade, Puda, Rezeni, Golmani, ne znam nija ko su igrači, Gudelj je tad mlade, tek ušao u tim i tako. Međutim, posle se to izgledilo kompromisima najverovatnije, ali e, nije se sačuvao tamo neki mir koji je možda potreban, jer ja znam u Saragosi, recimo u hotelu, tu je Sušićevi brat tu, ovoga je ovoga, brat ovoga je menadžer, ovoga je menadžer, a i Miljan se malo tu bi izgubio. Miljan koji je... E, to je legenda. Znači, legenda kao legenda je Miljan Miljanić u svakom pogledu. I kao stručnjak, i kao čovek, i presnik, šta god hoćete. Ali tu izgleda da nije nije on vlada situaciju. I plus nas je zadesilo ono prva utakmica, onaj penal koji te odmah ti stavi do znanja. Mada je iz, iz sreće i nesreće. Pa da smo dali tom Hondurasu jedan gol, mi idemo dalje i to je onda rezultat koji je nama tada trebao. Ni, ni Nažalost nismo ga dali i Bili ste posle i u Italiji, i u Francuskoj, i u uh, Južnoj Africi. I u Nemačkoj, i u Nemačkoj, Africi, i, u Africi i Evropska, ova što smo išli, Belgija, Holandija, sve su bio. Gde god je bila reprezentacija, bio sam. Specifično je bila Italija neposredno pred raspod Jugoslavije. Pa najlepše je ono bilo Španiju kad smo vedili. Ta noć je bila ovako toliko lepa kao i ono sve na terenu. Baš je bilo. To je bila dobra ekipa. To je isto vodio jedan mag. Osim je čudo. Ja mislim da e, Miljan je možda u nekom delu jači, zato što je Miljan bio političar. Što je Miljan bio, pa i tada je kao Miljan bio saveznik kapitana, osim je selektor. Ali kao trener osim u ovoj državi ne, nije, nije bilo jačeg. I njegov odnos sa igračima, to, e, to je odnos. To kad bi neki treneri danas mogli ili Neki pokušavaju, neki delimični uspjevi, ali osim, osim je gdje je bio minus, bio je minus, kao što je bio Sevićević. Ne treba mu, znači, hrabro kažem, napolje ili je ovo način ponašanja. I on je, on je njega odstranio bio i na kraju nije mu ni bio standardni u on tome. se onoj utakmicu u Zagrebu. Putuškovo. U Zagrebu, u Zagrebu. Tu je počelo sve i mi nismo imali tada vojvođani dosta ovaj, igrača u reprezentaciji, iz Balbe baš tad najmanje. I imali smo izvršni odbor FSI i sada zaključuje što Štomašević Mangu bio, znači, kaže, ajmo sad svako iz svoje republike pokrene sa svojim igračima, znaš. A mi smo, ja i Pinki, imali samo Svilara, rezervnog golmana. Ratko Svilar je bio go, rezervni golman Panteliću i nismo imali drugog u toj reprezentaciji. Ali odmah kad je Miljan podnao ovaj, ostavku. Onda smo mi imali zadatak Vojvođani, jer u toj Jugoslaviji vojvodna je bila jako poštovana i cenjena. Da mi predložimo savezno pre kapitana umjesto Miljana i mi smo tada išli, teli Boškova, on rekao ne, ima toliko je buzo pare, tam ušao po Španiji bi Italiji. U već. i Italiji i Pinki kaže, mi zovemo Tozo. Ja kažem, da procenimo će li proći Toza, jer Toza je ovdje kao trener nepoznat, znaš. I tad smo mi doveli Tozu i sa njim smo išli sve. Sa Tozom i Toza se ovaj, nas je odveo na Evropsko prvenstvo u Francuskoj. Međutim, tad je za predsjednika došao baš mjesto mene u izvršni odbor biran Janko Pejanović. I Janko je bio političar koji je futbalski malo bio, obrazovan futbalski, i petljao se i Toze u posao. Tako su završili da to nije ni vratio su u Jugoslaviju tada nego je otišao pravo u Atinu jer sa, sa, sa Jankom razišao. Jeste bili u Splitu na čuvenoj utakmici? Kako da ne. Tad smo imali i sednicu izvršnog odbora i posle toga utakmicu. Pa to je bilo... To već ja i ne pominjem kao moje doživljaj jer je postao opšte nacionalni, više nacionalni što bi rekli. Tu smo mi tada i bili dva dana u Splitu, imali smo sednicu izvršnog odbora i kad ulozite u Fulbanski savez Vojvodine, onako da, ajde kažem, da se pitate? Pa tad, tad sad, i ta celna funkcija, ja sam bio predsjednik, tada kažem 79-a, 80-a, e, posle mene počinju mandati jednogodišnji. I onda idu, ja mislim da je baš posle mene došao, možda i baš iz Sremske Mitrovice, Radio Zarić ili prvo Andrija Kujundžić pa Radio Zarić, Ovaj, od tada uvek ponešto, uvek ponešto. E, naravno, kako se sarađivalo sa ljudima. E, kao i uvek, dosta se to radilo u to vreme. Znači, bilo je da se malo i pitaš. Od 90. kad je došao tole, onda se najviše on pitao. Pokojni Pera je bio vrhunski sekretar, ja mislim, nenadmašni. Oni su zajedno bili tandem. Posle smo ja i Tole bili dva mandata, tandem. I uvijek je tu bilo ono, ako se ne pitaš, pripremaš za, za odluke, učestvuješ u svakom procesu. Čim učestvuješ u, u procesu donošenja odluke, ti se pitaš. E sad, pogotovo dok se stvara, jer dok se priprema, dok se priprema materijal, ti kroz njega već ideš sa nekim svojim opredeljenjima. Da, pa onda kad se iskonsultuješ sa u, užim krugom, onda tu to se još više učvrsti tako na taj način. Ali nisam nikad imao lično ovako da ja nešto lično petljam da sad ja neko, nešto posebno protežiram, da posebno e, voleo sam ja nikad to nisam krio tu moju banatsku stranu kao što Sremac voli Srem i to je to, to je tako normalno i to je tako ljudski, ali nisam se nikad žrtvovao toliko da ja imam ozbiljne probleme zbog toga će li kikim da nekog pobediti ili neće. Ili... Ali, na primjer, kad god sam mogao da zaštitim na koga su kao najboljeg sudiju, svi ljubom da ga skrije. Bešlin i ja zajedno igrali. Ja sam joj jedno vrijeme bio kikin baš sa Bešlinom u, u, u mlađe kategorije, te podmadak. Kad sam došao u gimnaziju, tad sam došao u Kikindu. Bešlin je tu bio glavni igrač. Njega su stalno, na primjer, rušli. Dragana Simića stalno rušli. Stalno te, taj deo, deo kadra i ja sam tu smatrao treba da malo pomognem, malo zaštitim. To su meni neki ljudi tipa toleta i poštovali da sam ipak prema nekim ljudima i čovek i drug. Neki su vikali šta samo njih. Na šta će ja da štitim za nekog srema kad čobe gine? Onda <laughs> ja nemam potrebu tu da dodajem. Ili neki čobe. Ovaj, Nisam mi nikad osjećao baš da je vlast. Mada su mi o, ove zadnje godine prišili da ja vodim savez. Nije to tačno. Ja sam bio generalni sekretar, profesionalac i to baš profesionalac da to sve bude kako treba. Ja bih voleo, došli su novi porovnice pod ostavku. E, neka nađu šta ne valja. Neka neko nađe. Evo, za svih ovih 12 godina, 15. A pogotovo u finansijskom delu. To sam ja rekao. Tole, znaš koji je Tole predsjednik? On su to ne petlja. kaže, samo jedno možda pogrešiš. Radiš to ćeš. Znači, sva odgovornost je na meni. Kad dujemo dođu, ove imamo to kontrole, ove, iz Revizacija. sekretarijata, i re, za sport i revizije, ove i inspekcije i to. Ja samo kada ne zovite nikakve predsjednike, ovde sam računom polagač ja. Znači, nema računa koji ja nisam potpisao, nema računa koji nisam odobrio, nema i dobre i loše odluke koje ja nisam overio. Znači tu tražite svu odgovornost. U tom smislu sam bio profesionalac i tu nema. Pa ne bi ja, e, moja čitava karijera, meni je najniži posao u životu bio ovo što sam bio ovdje. Sam sve bio generalni direktor ozbiljnih firmi. Pa i u Novom Sadu. Soc Savez Vojvodina, generalni sekretar pokrajinski sist za fizičku kulturu generalni sekretar, generalni direktor dnevnika Novosadskog, zamjeni generalnog direktora Lutrije Vojvodne, direktor i glavni urednik Pan Radija, Nikad nisam bio, stalno sam bio generalni direktor, samo sam ovdje bio generalni sekretar u Savezu Vojvodine. I sada ima, znači, paralelno je to sve, to su velike odgovornosti. U Kikindi sam bio direktor zdravstva, bolnica, dom zdravlja, apoteke, U ogromne investicije. To je jedina nova bolnica napravljena tada za 20 godina u Kikindi. Ja sam imao tu čast da se, da se napravi, da je otvorimo i da se slikam tada. Kroz sve ove godine i decenije, možemo reći, koliko ste prisutni u futbolu, prošli ste kroz mnoge bure i, i, i lepe i bilo je i onih manje lepih trenutaka, neću da kažem ružnih, jer sve to sastavni deo posla. Ali eh, ono što bih hteo da vas pitam, ja sam u nekim ovako eh, neformalnim razgovorima prilično eh, slušao te vaše priče i stekao utisak da ste veliki jugonostalgičar. Pa jes. Jes. Ja čak mislim da, da i pripadam takvoj porodici. Moj otac, moj stric, to su bili... Poreklom smo mi inače sa Kozare, od opštine Prijedo, Romarska, koja je i danas ratoborna i uvijek i u njoj neki logor, neki rat, neko čudo. O, oni su nosioci spomenici, prvoborci. Ja sam u takvoj sredini vaspitan. Fakultet političkih nauka završio u tom sistemu. U tom sistemu sve radio i moram vam kažem lepo živeli. Ne samo ja kao uvijek neki rukovodilac ili neki futbolski radnik. Nego koga god sad pitate živeo lepše, živeo bolje. Bilo to nekako lakše, bilo... I drugo, ja nisam imao te vrste konflikata nikad. I još nešto što je jako bitno. Za razliku od Kozaraca, Velikog sela, Nakova, Rusko selo, gdje sam ja rođen, ja sam rođen u Ruskom, svi moji su rođeni u Bosni, samo sam ja rođen u Ruskom selu, je selo koje nema nacije kojeg nema. Oni su prvo bili pola Mađari, pola Nemci, Drugi deo sela koji je tada nazvan Čarnojevićevo posle Prvog svjetskog rata su napravili Ličani, Hercegovci i Crnogorci i autohtoni vojvođani, znači i Banaćani. I tu je grobnica Čarnojevića koja se i danas otvara za gospojinu i kad ko hoće. Posljednji Pavle Čarnojević je tu sahranjen. Zato su oni to nazvali uh, kao Čarnojevićevo. Kad su Nemci od 1945. došli još Bosanci. Tada se kompletiralo. Rumuni, Mađari, ovamo Crnogorci, Hercegovci, Ličani, autoktoni Vojvođani, Bosanci. Znači sve je bilo. Tu, ja, ja ne znam, to ja sam završio tu osnovnu školu, posto sam ušao u gimnaziju u ja ne znam nacionalni problem da je bio. To nikom nije smetalo. Mi imamo 29. novembar recitacija na srpskom, recitacija na mađarskom. Imamo šta god je, šta feta mladost je došla, čita se jedno pismo na srpskom, jedno na mađarskom, jer je selo nacionalno mešovito. U prodavnicu uđeš na, i, srbiski, i mađarski, moška kako god da se obratiš u svakoj prodavnici. Škola imala i srpsko i mađarsko odelenje. Ja to ne znam da je bilo problema. Neke predmete su isti profesori predavali, učitelji tada. Ja za te pro... I to je verovatno sve doprinjelo da smo mi E, možda je drugačiji vaspitan. No, nama nije paralo uši zato što smo znali kako... Znate, ja kada kad sad slušam reportera na televiziji, kada je Kataji, znaš, to, to je toliko para uši da... E, kao da je rekao neku ružnu reč. E, zna se šta je Kataji, Kokaji, zna se kako se izgovara to. I sada recimo jedan trener je bio hajdulka u Kuli trener i ovaj Puhalek igrao on Puhaleke Puhaleke znači da to je naglasak na crnogorski vuče i to ovde sada je zvučalo meni ni to nije smetalo zato što su navikli na to bilo tu i ovo i Savo u ruskom selu i bilo je Dujo i a bilo i Paja i Pera i bilo je Šandori tako da ja mislim da pripadam to tom delu i pogotovo što mi je malo u porodici bilo mešanja. Moj brat je bio oficir, kasnije je bio završio fakultete u Splitu, tamo se oženio s Pličankom, sinovi mu tamo, žive mu i danas tamo. Skoro sam ja bio tamo, više oni su dolazili ovde ovih ludih godina nego smo mi išli tamo, tako jednostavno su prilike i jednostavno meni ne smeta nikom. Jeste u kontaktu sa tim ljudima futbolskim iz uh, vremena Bivšeg Jugoslavije? Pa problem je to što sam ja bio 10-15 godina mlađi od njih. Gdje god sad pitaš, ovo oh, kaže pre četiri godine. Pomrli su većina. Većina, inače, ovi koji su bili, recimo Ljubo Španjol, nema šanse da dođe ovdje, da mi ne vidimo. Oni Dobro, su, on je posebno vezan za Vojvodinu. Bio sam, kad smo bili sad, Žuće Janković i ja, bili smo voće puta ove naše mlade što igrala u Makedoniji od Mickovića, koji je sa mnom bio i u izvršnom odboru i u takmičarskoj komisiji, našao sam ga. Pitam za ove druge, od Đorđe Nikolovskog nadalje pomrli svi, Časlav Božinovski. Za koga god pitam, no, jer oni su e, tada bili recimo 10-12 godina stariji od... Evo, možda je Pinki, koji je i najvitalniji još uvijek, iako je u godinama ti Pinkija... Znate Pinkija, on, on je još tu i... Tomaš Tomašević umro, Vinko Jamnik umro, e, Jolović Žika, ona je umro. Pejanović, Govorimo odavde, a? Pejanović. E, Janko nije umro. Ja adon, koliko mislim, adon da, adon da, ja nije. Ja mislim da nije. Mislim da nije. Mislim da nije. Draško Popović umro, Ante Raus, ne znam šta je s njim. E, Bimo Harović u Crnoj Gori umro, Novak Jovanović umro. Tako da, to ja znam, ne, ne, nema, nema. Zgubilo Govorimo o članovima izvršnog odbora, da. tog. A ovako koje sam upoznao iz futbala ljudi koji su bili baš se rado ovako se setimo. I ovi koji su iz Srbije i, i oni kad se vidimo. Ja se nisam svađao nisakim. Ja nemam ni ovdje u Savezu. Ni, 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 skoro nisakim nisam se svađao zato što nisam bio ličan. To su ljudi znali. Znači, lično nikog nisam. Neko me voleo, neko me nije voleo. Neko je e, najviše, me možda nisam voleo oni koji su pucali na tu hotelju ili oni koji ko zna kojih razloga nisu stvarili želim da budem međunarodni sudija, nisam, krivi su mi kao što je sad kriv Tole za sve kogod igra u selu nerešeno Tole je kriv pa do zvezde Tole je kriv, tako i ovdje vjerovatno ima tih koji zameraju po nešto što nisu uspjeli, ali ja nisam je bio ličan i nisam je... i nemam, nemam, mislim da nemam u tom smislu nekih protivnika nemam Da, upravo sam to i hteo da kažem koliko sam ja imao prilike da vas upoznam kroz e, mnoge konferencije i lige. Obično tu se i najčešće smo se sretali, ali i sada, posljednjih nekoliko godina kako je izgrađen sportski centar, ste čovjek bukvalno za koga nije vezana ni jedna afera i sem tih nekih prozivki kojih je bilo u posljednje vreme, ovaj, ali sve to nešto bilo, m, ajde da kažem površno i bez nekih argumenta, već više bilo u nekom paketu, ajde tu i Dušan Tomić, pa da prozovemo i njega, zato što prozivamo i još nekoga. Ali ne, Dušana Tomić je kao Dušana Tomić. Da, stolica je više interesovala ljude, a onda se to namestilo da ja više vodim savez, da tu Borovnica, Ranić, sekretarijat se manje pita, da se tu najviše pitam ja, da ja tu najviše odlučujem, da... Ja, ja mislim i sa ljudima sada koji su u savez, ja sam isto korektan, ja sa njima razgovaram, pričam. E, oni su smatrali da to najuže, ako ide, da ide u, možda u paketu, njehovo bilo mišljenje. Ja sam sam im rekao da ja imam sve uslove i ja sam podnosno zahtjev bio za penziju i ja sam nju i dobio od 1. januara. Sa njima sam imao dogovor ovdje novima još jedno tri mjeseca da pomogne. Ja sam to pomogao i mislim da sam im pomogao da... I sad, šta god, ako im treba, ako pitaju, ako misle da mogu da pomognem, ja ću da im pomognem, ako smatraju da ne, ne, ja nikom niti šta zameram, nemam nikom, ni prema kome nikakve dugove, a nema ni prema meni niko, tako da jednostavno čista, ba, baš čista, ono, Voleo bih na neki način da ostanem u futbolu, zato što pred svega mislim da sam zdrav. I, I fizički, a i ovako, i da li u nekoj funkciji. Za sad sam još eto, u funkciji delegata. Pa vidit ćemo, vidit ćemo. Jeste ovaj, se navikli na penzionerski život? Pa nisam, nisam, nisam. Stalno negdje idem, stalno. Ako ništa drugo gledam utakmice, što se futbala tiče. Ne znam ja ni gde sta udruženja, ni jednostavno. Znači, moj još uvijek svet s kojim se družim i, i mlađi od mene. I mal, malo je tu penzionera da se ja s njima družim. I ja volim da gde se nešto dešava, gde, gde se, evo, sad na primjer, dva dana išao jedna škola futbala koju je Čavra osnovao tamo u Stanišiću. Išao sam to da vidim, gledao sam dva dana. Gledao sam te treninge, gledam to decu, ta radost, a ovde idem, gledam i tako. Kad podvučate crtu, a nije vreme još da podvlačite crtu, ali profesionalno ste to morali da uradite za ovih 50 godina, ako ništa drugo zbog tih jubilarnih 50 godina, jeste zadovoljni onim što ste postigli i ostvarili u futbolu? Pa ja jesam, i u futbolu i u životu biti 50, pa ceo život, biti rukovodilac. Ja nemam ni dana staža da nisam bio rukovodilac. Predsjednik komlebne, predsjednik u partiji, generalni direktor jedne, druge, treće, četvrte firme. I kad te neko bira na svake dve godine ili na svake četiri, kogod misli da je to lako, nek proba. Ja sam non stop 42 godine bira. Negde je mandat bio dve godine, negde je bio četiri. Ne bi te ponovili da, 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 da ne valjaš. Ne bi. Znači, iz tog razloga mislim da sam možda verovatno bio i cenjen, bar kod onih ljudi koji su to odlučivali, koji su cenili i vrednovali. A u futbalu isto tako. Ne bi me toliko godina birali da nije bilo neke vrednosti. Recimo, Nemanja Stanković, četiri mandata, nije uopšte imao dilemu uvek me uzimo u izvršni odbor. I kad je, sam predlagan iz Vojvodine ili formalno ili ne, na kraju me nisam ni predlagali jer sam da će me uzeti kao mandatar. Zato što imao neko poverenje u mene, znao da ono što ću ja da radim da će da bude dobro. Ne želim ja ni u futbalu, ni za čim. Žao mi je ovako što neki klubovi e, e, Uvijek se novi javljaju, neki odlaze. Nekih mi je klubova žao, kao ona nostalgija što smo pričali malo, malo pre, jugo nostalgija, tako mi je žao nekih klubova. Menoj morača mi je odrag prozvao majka Tereza, e, zato što dve, tri godine, i stvarno sam, eto, to mogu da kažem, da ja nisam dao da se gasi ni Novi Sad, ni Mladostapad. Neka je ugase u Apatinu, neka je ugase u Novom Sadu, ali mi, zato što oni ne plaćaju službena lica, zato što e, je isključena struja voda, nećemo mi biti ti, nećemo propasti. Pustimo ih, možda će se stabilizovati. I kad oni propastu, evo, ovo je Tomić uradio. Je... Rekli smo mu zašto to nije uradio pre dve godine, kad je Apatin dugovao 600.000, nego sad će propasti kad duguje milion Možda je to, možda su oni u pravu, ali... Ja da budem, da sahranjujem neke klube, nema šanse. Pogotovo klubove koji su takve tradicije kao što je Novi Sad bio, kao što je Mlado Stapatin bila. Pa ja ne mogu, jer ja mislim da oni ljudi koji su gasli proleteru u Zrenjanu, u grobu se prevrću od onih ljudi koji su voljeli proleteru, koji su voljeli proleteru. U tom smislu, možda nešto smo mogli više ili manje, ne znam nija, ali sam podržavao opstanak i život klubova. Nisam bio za to da se gase. Pa kako živeli, živeli. Baš zato što e, primjera ima dosta. Zapadne u teškoće, ali posle vidiš Vaskrstvo je, tu je, igra se. A pogotovo u onim mestima gdje je samo futbol. Kao što ne znam, isto moj zvezdo sel duga. Sada onda bolje da nema ni sela. Nema ništa onda više. A ja znam da i danas duguje. Neka službena lica, nešto. I znam da će izmiriti obaveze. I u tom smislu i treba i podržati i pomoći. Ne želim ja ni za čim to u futbol. Volev da je više malo naših klubova jer futbol u Vojvodini je ipak razvijen, ipak se više radi sa mlađim kategorijama, ali je problem ekonomsko stanje u Vojvodini. Uzmite samo kikindu. Ne radi Livnica, ne radi Toza, ne ra nema IPPB, IPP ni ne postoji, nema Petra Drapšina, nema Pika, nema Prime, naftna industrija preneta prvo u Novi Sad, posle, sad je to Rusko. Znači u kikindi nema ništa. I ko da finansira? To je, to je problem Vojvodine cele. Dok se privredno ne, ne krene, mučit će se svi, mučit će se. U kojem god se kog, pojavi neki malo bogatiji čovjek koji se da finansira dovešće ih do, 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 do nekog visokog ranga. Uvijek će se pojaviti neki Moravac, Orion ili, na primjer, naš Donji Srem, bi ili od Đurđevića ili nekog Đurđevića, kad bi te 2000 ljudi, 5000 dovela. A ako se pojave tako privredno jača, Vojvodina futbala će biti. Igraće se. Igraće se jer ipak se lepo radi u Vojvodini. Mlađe kategorije su nam i bolje i razvijenije to kod nas. Bilo je zadovoljstvo slušati priču u kojoj ste nam ispričali. To je samo delić onoga što ste vi preživjeli i doživjeli bavit se futbalom za ovih 51 godinu. Hvala vam, gospodine Tomiću, što ste bili gost radio i televizije Stara Pazova emisije Legende sporta. Rekli ste na početku da ne pripadate tom uh, uh, delu uh, legendi, ali ja moram reći da ovo što ste nam ispričali i ono što vas ja nisam pitao i vi niste ispričali, ipak uh, zaslužujete mesto među legendama sporta. Ja vam želim dobro zdravlje, dug život i, i naravno da se, evo gledamo ovaj sportski centar ovdje, maketu u Fulbolskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Znam da ste vi bili veliki zagovornik da se taj centar izgradi baš u našoj opštini. Krapone. Pa bit će zadovoljstvo da se ponovo i tamo sretnemo i još dugo da budete prisutni u futbolu jer svoje znanje i iskustvo koje tako nesebično prenosite na mlađe, sigurno ćete to raditi i u buduće. Pa eto, hvala vam još jednom što ste bili naš gost. Ja ću se vama zahvaliti. Na lepim rečima, opet kažem, ne smatram da tako o, imam nekih velikih zasluga. Vašim gledalcima da se zahvalim i da kažem, ja u životu imam samo dva preznanja. Jedno je 100 godina futbala u Srbiji i jedno je od zaslužni ili kako je već nazvano, imam plaketu futbolski, od futbalskih radnika iz Srema. To sam pre tri godine dobio i to mi je ovako čuvat ću je. Pozdravite sve ljubitelje futbola u Sremu. Ja ih dosta znam, te i posebno. Pozdravljam i hvala vam još jednom.